بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Prošli put sam govorio o dovi koja se svakako može spominjati, a to je između ostaloga Allahumma gfirli varhamni vahdini varzukni, četiri ove stvari kako je zabilježio Muslim. Isto tako shvatili smo značenje dove i zikra, znači dova, molitva, molba, jezički kod nas prevedeno, ali ne treba vraćati potpuno skroz na to, zato što treba koristiti ove arapske riječi i termine, pa makar bili izmijenjeni. Bolje je reći i mislim da će to biti bliže i bolje shvatanje, jer kad smo već posle toliko stotina godina napredovali da znamo reći šta je dova, da ne vraćamo se na molba i molitva, iako nije u arapskom riječ dova, nego dua, ali eto. Bitno je da ljudi shvate, da znaju, ali normalno kad se uče i novi ljudi podučava se, kaže se to je molitva, to je molba, nije to problem nikad. Isto tako shvatili smo, naučili smo da je najbolji zikr riječi la ilaha illallah. To je uvijek bilo tako za ljude, a i za sve iskrene Allahove robove, pa i za džine i za meleke, a oni su i prije stvoreni nas. Onda one koje su trajno vrijedne riječi, el baqiyatu salihat, a to je subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ovo je zabilježio Imam Ahmed. A znači to su ove vrijedne riječi, četiri riječi, ili u stvari četiri rečenice, odnosno četiri sintagme, četiri izraza. Znači, subhanallah, neka je slavin Allah i prva, walhamdulillah, i neka mu je hvala, to jeste neka je hvala Allahu. Onda, najbolji zikr, la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha, to bilo ta treća riječ, i četvrta, wallahu ekber, i Allah je najveći. I onda peta, nema pomoći niti moći mimo Allaha, wala havle wala kuvvete illa billah. Ti, znači, pet riječi. A prenosi se od Abdullah ibn Amra da je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, kako on pisuje, kaže, radio, to jest on ga je gledao, kaže, gledao sam Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem kako prstima desne ruke broji koliko puta izgovara subhanallah. Pa ovim ću onda, jeli, i da završim. A ovo je zabilježio Ebu Davud, a također i Tirmidhi ovaj rivajt. Pa bi to bio kraj ove knjige. Hisnul Muslim. I ima još na kraju, jeli, jedan dio što se spominje u ovoj arapskoj originalnoj, znači, knjizi, ali to sam već prije spominjao, oni su postavili vama na jedno drugo mjesto, a ovo sam, znači, već spomenuo i objasnio. Tako da, ovdje, znači, završavam, alhamdulillah, ovu knjigu sa komentarima Al-Hisnul Muslim. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.